31. oktobra sa početkom od 13 časova i 30 minuta na stadionu Čikadača u Kragujevcu sastaju se fudbaleri Radničkog 1923 i fudbaleri Crvene zvezde u okviru 15. kola nacionalnog šampionata Srbije. Domaći fudbaleri poručuju da se nisu uplašili i da će pokušati da izvuku maksimalan rezultat iz ovog meča. Crvena zvezda je trenutno na drugoj poziciji Superlige, dok su Kragujevčani na 12. mestu ovog takmičenja. Crvena zvezda će biti oslabljena neigranjem Aleksandra Katajija, a ono što je poenta ovog video snimka jeste da pored činjenice da postoje najave da ćemo recimo ovu utakmicu kao i sve ostale posmatrati na televiziji Arena Sport, pogledamo i neke lokalne najave. U ovom slučaju, dakle, reč je o televiziji Kragujevac. I ja bih želeo ovom prilikom da prenesem, dakle, utiske i jednostavno impresije novinara televizije Kragujevac koji su najavili utakmicu Radnički Kragujevac Crvena zvezda. Fudbalski spektakl na kraju prvog dela prvenstva. U 15. kolu Superlige fudbaleri Radničkog na stadionu Čikadača dočekuju aktuelnog šampiona Crvenu zvezdu. Snimak utakmice u nedelju 31. oktobra u 17 časova na programu televizije Kragujevac.